Uvaženi gledalci, pred vama je novo izdanje emisije Koloseum. Ovog puta u našem fokusu bit će prvenstvo Crne Gore u bodybuildingu i fitnessu koje je održano 1. novembra u Podgorici. Nastupi su bili odlični, moglo je zaista da se uživa na najbolji mogući način i vjerujemo da će ta priča opravdati i vaša očekivanja. Dobrodošli u Koloseum. Roderick Christopher Cormier, poznatiji kao Chris Cormier, poznati američki bodybuilder koji se takmičio pod okriljem IFBB-a, najjače i najprestižnije federacije. Junak naše priče rođen je 19. augusta 1967. godine u Palm Springsu u Kaliforniji. Na vrhuncu karijere popularni The Real Deal težio je oko 115 kg na 178 cm visine. Zanimljivo, prve sportske korake napravio je u rvanju. U tom sportu takmičio se za svoju školu tokom 80-ih i ostvarivao sasvim solidne rezultate u svojoj kategoriji. Bio je aktivan i u olimpijskom dizanju tegova, u kojem je također bio uspješan kao mlađi. Inače, u tom periodu bio je izuzetno stidljiv i povučen. Nedugo zatim ušao je u svijet bodybuildinga u kojem će, ispostavilo se, ostaviti izuzetan trag. Pro card uzeo je početkom 90-ih kada je triumfovao na NPC USA Championshipu. Premijerni nastup na najvećoj sceni, Mr. Olympia, Cormier je imao 1994. kada je zauzeo 6. mjesto, nadmašivši između ostalih Nasera Elson Batija i Ronija Colemana. Iste godine debitovao je na Arnold Classicu i Iron Man Pro Invitationalu, na kojima je bio u samom vrhu, završivši na 4. odnosno 2. poziciji. Kasnije na Iron Manu 4 puta bio je najbolji. 1995. imao je debi na takmičenju Noć šampiona, koje se inače danas zove New York Pro, i bio 4. Ujedno upisao je i veliki broj nastupa na Grand Prix takmičenjima širom svijeta, među kojima se posebno ističe Australija, gdje je bio najuspješniji niz sezona. Sredinom 2006. godine Cormier je hospitalizovan zbog problema sa kičmom koji su posljedica ranijih povreda. To se dogodilo taman kada je trebalo da trenira sa šestostrukim osvajačem Mr. Olympije, legendarnim Dorianom Yatesom. Oporavak nije bio lak, pogotovo kada se na sve to nadovezala povreda tricepsa, što je sveukupno ubrzalo njegovu odluku da se povuče iz takmičarskog bodybuildinga, iako je želio i bio odlučan da naporno radi i dalje. Sve to, međutim, dodatno ga je frustriralo. Poslije svega toga, Cormier je odlučio da se fokusira na rad sa drugim sportistima, i to širom svijeta, kojima nesebično prenosi ogromno znanje i iskustvo koje je stekao tokom niza godina. U tom periodu nastupio je na oko 70 IFBB takmičenja, zabilježio 12 pobjeda, 11 apsolutnih, dok je među top 5 bio 52 puta i šestostruki je vicešampion prestižnog Arnold Classica. Na Mr. Olympiji Chris je nastupio 10 puta, najbolji rezultat ostvario je 1999. i 2002. godine, oba puta bio je 3. Tokom takmičarske karijere hranio se na klasičan način, konzumirajući dnevno najčešće 6 obroka koje su činile dobro poznate namirnice i ne komplikujući previše. Trenirao je intenzivno, vodeći računa o dovoljnoj količini odmora. Što se tiče suplementacije, koristio je whey protein, aminokiseline razgranatog lanca, to jest BCAA, i vitaminsko-mineralni kompleks. I ništa više od toga. Cormier je krasio naslovnice brojnih poznatih magazina o bodybuildingu i fitnessu. Također, prošle godine objavljen je dokumentarac pod nazivom Chris Cormier, I am the real deal, u kojem su detaljno opisani život i karijera velikog šampiona. Često savjetuje da treba pratiti snove, uživati u sportu i učiniti ga zabavnim, ali istovremeno biti oprezan i ne dozvoliti da neuspjeh osobu baci u očaj i depresiju. Od prvog dana karijere imao je cilj da izgradi maksimalno skladnu i proporcionalnu figuru koju će pratiti simetrija, detalji i forma. I to je za Chrisa Cormiera jedini pravi bodybuilding.
Crne Gore u bodybuildingu i fitnessu održano je u nedjelju 1. novembra u Podgorici u prostorijama kluba Top Gym, gdje su prisustvovala i dobro poznata lice iz svijeta bodybuildinga i powerliftinga. Šampionat koji je odgađan više puta uslijed pandemije koronavirusa, ove godine okupio je 11 takmičara i bio na višem nivou u odnosu na prethodno. Na programu bile su kategorije bodybuilding, men's physique, master bodybuilding i bikini fitness. Sudijski trio činili su Srđan Vukićević, Zlatko Šekularac i Igor Dulović. Što se tiče samog takmičenja, u kategoriji bodybuilding triumfovao je mladi Radomir Merdović, koji je najboljim izdanjem u dosadašnjem dijelu karijere još jednom potvrdio izvanredan potencijal. Drugo mjesto zauzeo je iskusni Aleksandar Rakočević, koji je ponovo bio u odličnoj formi, dok se na trećoj poziciji našao Eldan Rastoder, momak pred kojim je svakako lijepa budućnost u ovom sportu. Četvrti je bio Nikola Đuričković, peti Jasmin Repišti. Aktualnog šampiona Radomira Merdovića pitali smo da prokomentariše nastup i generalno viđeno na državnom prvenstvu. Nisam očekivao ovako da kažem izdanje za danas, zato što ovo je definitivno moje najbolje izdanje do sada na bilo koje takmičenje koje sam do sada izvodio. Zato što sam pristup teretani je dao nama mogućnost da odradimo tu pumpu backstage-u mnogo, mnogo bolje. Što se tiče samog takmičenja, stvarno je bilo organizovano na vrhunskom nivou i srećan sam što sam osvojio, da kažem, prvo mjesto. Rade je istakao da, iako je na prvenstvu Crne Gore nastupio u odličnoj formi, uvijek ima prostora za napredak, te je tako izdvojio aspekte na koje bi trebalo da obrati posebnu pažnju u budućem periodu. To je sport u kojem uvijek može da se ide dalje, uvijek mora da se da kažem, te neke zaustavajuće partije popravljaju. Što se tiče samog mene, naravno da postoji neke stvari koje moram da popravim, to je malo pozing, osmijeh na vini, to su mi sudije rekli danas, i malo da sam oštri, ali generalno danas je bilo, da kažem, to. Iako je Merdovićev primarni cilj bilo svjetsko prvenstvo u Španiji, od toga nažalost neće biti ništa zbog situacije u vezi sa koronavirusom. Međutim, sada je u fokusu Diamond Cup u Makedoniji, koje također pripada jakim takmičenjima, tako da će konkurencija biti žestoka. Cilj je osvajanje pro karda. Spremao sam se za svjetsko u Španiji, u Benidormu, to je znači svjetsko prvenstvo za seniore, iako imam 23 godine. Ali uslijed virusa i korone nisam bio u mogućnosti, zato što Crnogorcima nisu dali ulazak u Španiju. Tako da moj naredni cilj je Makedonija, Skoplje, Diamond Cup, da uzmem pro karticu IBB Elite Pro u klasik fizik kategoriji. Dajem sve od sebe kao da se spremam za svaki trening i u off-sezoni i u priprema je, da kažem, isti. Hrana također uvijek je na 100%. Što se tiče samog pogleda, konkurencija će biti mnogo, mnogo jača, tako da ću morati da dam više od maksimuma, što se kaže, da bi parirao najboljima na svijetu. Aleksandar Saša Rakočević, osvajač trofeja u kategoriji Master Bodybuilding, ko zna koji put oduševio je pojavom na bini. Iako u 6. deceniji, Rakočević pristupom, voljom i takmičarskim žarom, inspiracija je i motivacija mnogima. Ove godine je bilo više takmičara koliko sam vidio, tako da mislim da bodybuilding napreduje u Crnoj Gori, da ide uzlaznom putanjom, što me raduje. Iako je doba krize, nadam se da će do godine to biti još bolje zbog ove epidemije i sve, vjerojatno ljudi dosta nije ni došlo i šta znam. Tako je, nije samo ovdje, nažalost, nego i na međunarodnoj sceni. Dođe puno država, ali dosta malo tako sve. Saša je praktično gotovo uvijek u formi i spreman čeka svako takmičenje i ove sezone opravdaju očekivanja, pošto je konstantno bio u samom vrhu. Pa ja sam uvijek zadovoljan. Da nisam spreman, ne bih ni izašao. Mislim, zadnje takmičenje Diamond Cup, bilo je 15 država, da sam sad čak možda i bolji nego tada ili bar sam održao formu
tako da sam zadovoljan. Nažalost, nisam izašao na takmičenje koliko sam planirao. Tako da sam zaređao na par takmičenja, uglavnom sam osvajao prva mjesta, na Diamond Cup sam bio drugi. Mislim da sam trebao pobijediti, ali sve je u oku posmatrača, nije samo moje mišljenje, nego i drugih sudija, ali sve je to sport. Štećen sam i na druge strane, pa nije bitno. Inače, ovako, zadovoljan sam sa svojim uspjesima i, nažalost, sad sam uzeo kartu, bio tako da su sva takmičenja odložena. Onda su u Bolonju bila evropsko i naredni dan Mister Univerzum, kupio sam karte za to. Nažalost, let je odložen, tako da neću moći prisustvovati, a pitanje je da li će doći do pomjeranje i ta dva takmičenja, jer su grupisane u dva dana zbog, evropsko je odloženo bilo zbog epidemije. Rakočevićeva želja je nastup na najvećoj bodybuilding sceni. Globalna pandemija koronavirusa poremetila je gotovo sve, ali Sašine ambicije ostaju iste. Već sam htio da se prijavim za Mister Olimpiju za amatere, a odmah poslije toga je i Mister Olimpija za profesionalce. Naravno, to mi je bio cilj onda da ostanem da gledam. Međutim, amateri bodybuilding je uzela MPC federacija, koja tek dvije godine kad se malo, a IFBB federacija, nažalost, nije za amaterska, to je ovdje se mi takmičimo, ona je pro i nismo članica, zemlja nije članica te MPC federacije. I nažalost, ove godine promaklo, ali nadam se, život je predavno, tek sam počeo. U jednom od ranijih gostovanja u emisiji Koloseum, Rakočević je istakao da će se takmičiti dok god bude u mogućnosti. Ko jednom osjeti bodybuilding binu, teško da će se zaustaviti samo na tom jednom nastupu. Na pitanje otkud motivacija, volja i želja za treninzima i takmičenjima, Saša je dao jedinstven odgovor u svom stilu. Pa kako sam mlađi, to sam i bolji. Jel' tako? Što se tiče takmičenja, to sam već rekao, dok umre. A ako tamo ne bude, i tamo ću da prenesem. A inače, navikao sam, rekao sam već jednom prilikom, da mučim samoga sebe, krepajem od gladi i tako. I onda da vidim dok mogu. U kategoriji Men's Physique triumfovao je Nikola Tomović, koji je tako nastavio izuzetan niz ove sezone. Drugo mjesto zauzeo je Aleksa Đukić, dok je treća pozicija pripala Eldanu Rastoderu. Na četvrtom mjestu završio je Mladen Kostić, na petom Luka Vujić. Sve u svemu, još jedan trofej za Tomovića, za koga je ova sezona najbolja u karijeri. Meni je jako drago da državno prvenstvo je malo više zaživjelo nego prošle godine i preprošle. Ima više takmičara, što mi je jako milo. S druge strane, ova 2020. godina, mogu kažem da je moje najbolje izdanje. Bio sam u Jagodini, uzeo prvo mjesto, internacionalno, međunarodno. Išao sam na Diamond Cup Čačak, uzeo također prvo mjesto. Državno prvenstvo, jednostavno, mogu kažem, da je ova sezona za mene bila najbolja. Suđe sam bio prvi i to mi je bio cilj. Dugo sam radio i spremao se i stvarno sam dao sve od sebe da to opravdam i da budem suđe prvi. Ovogodišnji Nikolini uspjesi dodatno dobijaju na značaju kada se zna koliko je koronavirus poremetio sportska dešavanja na planetarnom nivou. U takvim okolnostima nije bilo lako spremiti se za takmičenje i dostići željeni nivo. Bilo je stvarno teško funkcionisati. Ja sam se spremao i prije korone. Međutim, onda je bio karantin i onda sam prestao. To mi je bilo baš teško. Bila su otkazana takmičenja. Onda sam opet krenuo ljeti da se spremam. Opet sam rekao daj, možeš ti to. I onda sam gledao da stvarno napravim formu i nisam gledao. Bio sam nekako optimista i htio sam da kažem da će biti ta takmičenja i da ću da dam sve od sebe, da budem prvi i da predstavim sebe u najbolje izdanje. I to sam ostvario, što mi je jako drago, baš pod ovim teškim uslovima. Takmičenja su bila organizovana i mimo te korone, ali
Mislim da je smanjen broj takmičara u odnosu na prošlu godinu, ali opet je bilo dosta kvalitetnih takmičenja i takmičara. I drago mi je da se sve to završilo onako kako sam ja planirao. Tomović ističe da je sada vrijeme za dobar i kvalitetan odmor, poslije čega će odlučiti gdje će se takmičiti, što će u mnogome zavisiti od situacije sa COVID-19. Ja sam dugo u fazi priprema i stvarno planiram da napravim neku pauzu poslije ovih niz takmičenja koji sam baš zaređao. Meni je u interes sad prvo da osvježim tijelo, da odmorim, da se posvetim nekom porodičnom životu, klijentima i poslije ljeta naravno planiram opet da pokažem sebe u još boljem i još jačem izdanju, ali eto, o tom potom vidjet ćemo kako će biti sve sa koronom, da li će se to nastaviti, daj Bože da to sve bude iza nas uopšte. Nikola razmišlja i o promjeni kategorije u dogledno vrijeme. Tačnije, namjerava da se oproba u klasik fiziku. Maskular fizik je moja, ajde da kažem, prava kategorija, jer fizik je onako dosta oštrije i još tanje. Ja sam maskular fizik i gledam da pređem u klasik fizik. Vidjet ću kako budem se spremao za maskular fizik i klasik fizik. Bi gledao da ali eto, klasik fizik, jako mi je žao zato što jednostavno u maskular fizik jesam velik, jesam dominantan gore i imam dosta kvalitetne noge, ali to prekrivam sa šorcem. Mislim, žao mi je izađem na binu i sad dosta ljudi kažu ovo super je, ali ne znam kakve ima noge. Ja stvarno radim noge i dosta su mi dominantne noge, zato bi se probao u klasik fizik, jer opet mislim da je to jedna od najljepših kategorija, onako old school, jeste, bravo. Među takmičarima koji su privukli pažnju bio je i Jeldan Rastoder, momak pred kojim je, kao što smo već rekli, svijetla budućnost u bodybuildingu. Energija, karizma i uživanje u svakom trenutku na bini krase Rastodera koji je nastupio u dvijema kategorijama, bodybuildingu i fiziku, osvojivši 2 treća mjesta. Zadovoljan sam, mogu li bolje, uvijek može bolje, kažem, uvijek može bolje, ali zadovoljan sam jer imao sam skoro nastup isto u Jagodini, u Srbiju, to je najveće naše takmičenje u regionu, tako da tu sam izašao u malo boljoj formi, ali s obzirom na situaciju u kojoj se sad nalazimo u Crnoj Gori, s koronom i sa tim stvarima, onda zadovoljan sam, mogu da rečem da sam zadovoljan. Naš sagovornik svoju formu ocijenio je dobrom, ali uvijek ima na nečemu da se radi kako bi se izvukao maksimum. Bitno je ići korak po korak. Bodybuilding uvijek ima da se radi, uvijek moramo mišiće da nadograđujemo, da se trudimo što jači treninzi i to je to. Uglavnom, uvijek treba da se unapređujemo sve, od svega pomalo, da skratim priču od svega pomalo, ali svake godine bude bolje i bolje sam građen i u boljoj formi izlazim, svaki nastup je neko novo iskustvo, tako da to je to u suštini. Edo će sada vrijeme posvetiti porodici, prijateljima i radu sa klijentima, nakon čega će se okrenuti novim izazovima na jesen sljedeće godine. Motiva i volje mu definitivno ne fali, naročito kada govorimo o njegovom glavnom cilju u karijeri. Arnold Classic, to je to. Arnold Classic. Arnold Classic, to je to. U kategoriji Bikini Fitness trofej je ponovo pripao Aleksandri Raković. U revijalnom dilu predstavila se i Dina Jovanović. I sad nisam preoduševljena čitavom mojom spremom, jer mi smo se spremali, ja i kao i svi drugi takmičari pred koronu i sve ovo što je desilo, ne samo nas, nego sve ostale takmičare i sportiste. Doveli smo bili do usijanja našu formu, međutim se desilo na što nas je zadesilo i to je sve poremetilo. Vidjeli smo da u suštini ne možemo ništa ni da planiramo. Ovo je bilo nekako organizovano dosta brzo, nismo ovo baš super isplanirali, ali spalo je odlično. S obzirom na čitavu ovu situaciju sa pandemijom, zadovoljna sam jakom organizacijom, da se zahvalim Mikiju Poleksiću koji se zaista potrudio da ustupi svoje mjesto i da organizuje sve ovo i da nas motiviše na neki način da izađemo. E sada, volela bi da je više žena.
Međutim, vidim da žene nisu toliko zainteresovane. Evo, apel ženama, spremajte se, izađite, to ništa nije strašno, mada ja sam po prirodi sramežljiva, ali opet je mnogo lepše kad ima više žena, jedna drugu motivišemo, guramo, međutim, tako je kako je. Mada mislim da je i slabljena motivacija i što se tiče nas i drugih sportista, zbog čitave situacije malo je to psihološki odigralo svoju ulogu. Raković već razmišlja o narednim takmičenjima, međutim sve je pod znakom pitanja zbog novonastalih okolnosti i gotovo je nemoguće planirati bilo šta. Pa ja se nadam da će se ova situacija stabilizovati, ja i svi ostali, u Božje ruke sve, ali naravno da ne bi izlazilo novo takmičenje, jer ovo je zelena karta da vi idete dalje. Sve što bude moglo da se, što bude moglo financijski nekako da se potkrepi, Ministarstvo sporta da podrži, naravno da ću imati u planu, to jest ima u planu. Sad ne znamo tačno, nije izašao raspored šta i kakav, ali naravno da ima u planu dalje takmičenje, sigurno. Organizacija prvenstva Crne Gore u bodybuildingu i fitnessu protekla je na najbolji mogući način. Sve je bilo na visokom nivou, iako nije bilo lako šampionat organizovati u aktuelnim uslovima. Mi smo se kao savez potrudili da to bude na najvećem mogućem nivou, ali ipak, mislim, to vi ne znate, ali takmičenje je pomjerano nekoliko puta zbog situacije sa COVID-om, tako da moram da dam priznanje takmičarima koji su bili strpljivi i koji su svoju formu držali dugo, što uopšte nije lako. A zbog toga su neki odustali. Ono što raduje jeste da su se na takmičenju pojavila i neka nova lica. Interesovanje ima sve više i polako, ali sigurno bodybuilding u Crnoj Gori napreduje, čemu svi mi treba da damo vrijedan doprinos. Bilo je mladih, to su ljudi čije vrijeme tek dolazi. Znači, oni su se javili još prošle godine, bili su kao gledalci i najavili su dolazak ove godine i to su ispoštovali. Idemo naprijed, pogotovo što se tiče komentara publike i praktično naroda u gradu, mislim da se rating bodybuildinga i fitnessa, mi smo fitness i bodybuilding, povećava se više i više. Poleksić očekuje da će sljedeće godine sve ići prema očekivanjima, te da neće biti novih odgađanja ili otkazivanja. Ukoliko tako bude, naredno državno prvenstvo održat će se na proljeće. Korona diktira sve, ali nadamo se iduće godine da će sve po planu. Znači, onda bi sljedeće takmičenje bilo već u aprilu. Znači, to je za nekih 7 mjeseci, pola godine. I to bi bilo za iduću godinu. Znači, ako to bude, znači, to bi bio znak da korone više nema i da radimo normalnim tempom. Bilo bi to sve u ovom izdanju emisije Koloseum. Nadamo se da ste uživali. Naravno, ovu i sve prethodne emisije možete naći na našem portalu kao i na YouTube kanalu. Ponovo smo tu za 7 dana.